Danas će mi tema biti hrvatski državni interesi. Ta tema me počela intrigirati tako što sam učila europsko pravo i saznala za termin margina diskrecije. On kaže da država ako ima neko načelo koje se čak i protivi načelima drugih država članica, može ga zaštititi ako je načelo koje smatra najbitnijim. Irska je smatrala da je njoj najbitnija zabrana pobačaja i zbog toga je zabranila da se pobačaj reklamira u Irskoj i Europska unija je to poduprla, to jest nije zabranila Irskoj da ostvaruje to svoje vrhovno načelo. Sad se ja pitam, postoji li u Hrvatskoj neko načelo koje je iznad svih i koje bi mi trebali štititi ili su to samo neki pojedinačni interesi koji mi ih ostvarujemo kako god bilo, ili smo se povinuli onome što govori Europska unija i samo kimamo glavom. Još me posebno dotaklo to što sam slušala Andriju Hebranga isto u jednoj emisiji i saznala da Hrvatska nije ni tražila naknadu štete izazvane ratom od Srbije. Šta je ja sam mislila da je nismo dobili, ali nisam mislila da nismo ni tražili. I to mi je bilo nevjerojatno. Znači, nakon svih tih stradavanja mi nismo smatrali ni shodnim da nekako dobijemo barem tu neku materijalnu satisfakciju. Da se pitam stvarno za koga ovi naši političari zapravo rade i mislim da bi se to trebali svi zapitati.